Krajem 2018. godine Rusija je prebacila istrenirane delfine u sirijsku luku Tartus, prenosi američki Forbes, pozivajući se na satelitske snimke. Naičao sam na morske sisare u vodi dok sam pregledao satelitske snimke Tartus. To je luka gdje Rusija bazira svoje podmornice koje su raspoređene zbog rata u Siriji, kaže autor članka i navodi koordinate gdje se prema njegovim tvrdnjama nalaze životinje. U članku se navodi da se morski sisari mogu koristiti za suprotstavljanje neprijateljskim roniocima u pokušaju da one sposobe brodove u luci za za podizanje predmeta sa morskog dna, kao i za podvodno izviđanje. Forbes piše da su životinje mogle stići sa krima i podsjeća da se u severnom delu Rusije aktivno koriste beluge, koje su bolje prilagođene za arktičke uslove nego delfini. Možda nikada nećemo tačno saznati šta ruska flota radi sa delfinima u Siriji. Bili su tamo svega nekoliko meseci, od septembra do decembra 2018. godine, zaključuje autor članka.